Grad Pirot okrenut je ka mladima i sportu. Značajna sredstva izdvajaju se iz gradskog budžeta za klubove, izgradnju objekata, ali i za održavanje sportskih manifestacija. Oko 70 miliona dinara je ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno za ove namene. Kad sam došao kao za predsjednik okruškog savjeza i u kasi gradskog savjeza bile 0 dinara, sad imamo onako postavljeno pozitivno, je to postavljeno dobro. Da se vodi računa svakom dinaru gdje ide i šta radimo, to ovo da radim, to ja držimo kontrolu stalno. A i jednostavno se vidi na svakom izvedu. Mislim da sa klubovima su dobro, malo pa ste vidjeli, tu je bila jedna delegacija iz jednog fudbalskog kluba, dolazi i prepodni, poslijepodni uveče, pa bi puno dobro, da nije grad, u Pirot bi spodni su gasi. Mi plaćamo sudije delegate i u gradsku i okružnu fudbalsku ligu. Pomažemo radniške, pomažemo jedinstvo, pomažemo sve klube koje se takmiče, imamo 6 u zoni koje se takmiče. Pomažemo rukometni klub i muški i ženski, pomažemo, ne znam, 60-70 klubova, dajemo pare. Pirot ima uspešne i svetski poznate sportiste. Mladima treba omogućiti uslove za nesmetano bavljanje sportom. Nažalost, rezultati nisu baš onako kako mi očekujemo, znači što tiče futbola i radničkog. Mi smo mislili da će sad, ja lično, da će radnički biti u... Da će radnički biti u vrhu, prvogašom gore sad, međutim je odrešao se nešto da nešto ne štima trenutno, ali ja očekujem da se to stanje poboljša, da nama je da omogućimo uslovi da klub funkcioniše, a ne možemo da igramo za njih. Imamo sad i u prvu ligu imamo i košarkaše, vidjet ćemo kako će oni startovati sad trenu. I to sve košta i nije sporno, ali možemo da ulažemo u mladost, ulažemo u sport, mi ulažemo u mladost. U lokalnoj samoupravi rade se planovi za nastavak uređenja i održavanja sportskih objekata. Ulaganje u sportsku infrastrukturu biće svake godine, kaže Panajotović i dodaje da je Pirot bio i ostaće grad sporta i velikih sportista.